Prvi program. Do 18 sati još 25 minuta. Upravo smo obavešteni da će uskoro stići rešenje Javnog tužilaštva Republike Srbije da se isključi radio i TV program Studija B zbog, kako se navodi, uznemiravanja javnosti. Nadamo se da je ovo rešenje privremeno. Kolegijum Studija B zaključuje da smo radili informativni posao, ali istovremeno smatra da treba ispoštovati odluku Javnog tužilaštva. Prvi program.